Informacije o skoro 2800 postupaka koje je Agencija za borbu protiv korupcije pokrenula protiv funkcionera koji nisu prijavljivali imovinu na vreme, nisu dostavljali tačne podatke o istoj ili su se našli u sukobu interesa. Postupci su pretraživi na funkcioneri.cins.rs. Sve informacije o spornim privatizacijama, istraživačke priče, jedinstvenu bazu podataka o Luci Beograd, Azotari iz Pančeva, Moptelu, novostima i drugim slučajevima smestili smo na interaktivnu platformu 24slučaja.cins.rs. Firma Hidrotan dobila je 5 miliona evra od EPS-a za obnovu malih hidroelektrana. Vlasnik firme je Dragan Klisura, koji je u posao sa malim hidroelektranama ušao preko državne firme Energoprojekt, u sumnju na zloupotrebe, a šema ljudi i firmi odvela nas je sve do Nigerije u Africi. Danas je Klisurin partner u poslu Nikola Petrović, kum Aleksandra Vučića. Doktorat guvernerke Narodne banke Srbije pun je doslovno prepisanih pasusa drugih autora bez citiranja. U nekim rečenicama su jedine razlike sinonimi poput promenjiva umesto varijabla, a neke se ponavljaju i po dva puta, bez navođenja izvora. Od 1617 advokata koji su u Beogradu branili po službenoj dužnosti, samo njih pet je imalo više od 100 odbrana. Tako je troje advokata zaradilo koliko i njihovih 511 kolega. Za dve godine Agencija za osiguranje i finansiranje izvoza je dala oko 7 miliona evra kredita firmi Željka Mitrovića Pink International Company, ali razlog za davanje kredita za CINS nisu hteli da komentarišu. Provladini tabloidi Srpski Telegraf i Informer dobili su preko 23 miliona dinara kroz konkurse za medije, uprkos čestom kršenju kodeksa novinara Srbije.